Na obnovljenoj sceni studije u okviru Crnogorskog narodnog pozorišta od 21. marta svi ljubitelji filmske umjetnosti moći će da uživaju najvećim evropskim i svjetskim ostvarenjima. Cinema Studio je produkt saradnje Crnogorskog narodnog pozorišta i Filmskog centra Crne Gore. Gledanje ovih dijela na velikom platnu prema riječima direktora Filmskog centra Sehada Čekića stvara se potpuno drugačiji doživljaj. U Filmskom centru Crne Gore je bio jasan signal koji treba da iskoristimo i da podržimo i ovu i svaku ideju ove vrste kako bismo kreirali jedan mnogo, da kažemo, bolji ambijent za nešto što se zove gledanje filmova i opšte konzumiranje filmova. I to bi u stvari bio pravi ekosistem kinematografski, dakle da imate nešto što je i komercijalno i što je za široku publiku i što je spektakl, a da s druge strane imate prostor u kojima se filmu prilazi sa jedne mnogo, ajde da kažemo, ozbiljnije strane, sa umjetnički valorizovane strane, i to je ovaj segment koji će biti posvećen tako i kreiran. Na repertuaru će biti pretežno umjetnički filmovi, oni koji ne dolaze tako lako do nas, odnosno nisu od velike komercijalne vrijednosti. Kako navode iz Cinema Studija, ovaj program prikazat će i sve one filmove koji nisu možda dobili neke prestižne nagrade, ali svakako doprinose filmskoj zajednici. Odlučili smo se da imamo 5 filmova koji su prošle godine bili nominovani za evropske filmske nagrade. Često se desi da imamo uvid u pobjednik evropskih filmskih nagrada zato što on nekako bude najviše prisutan u javnosti i desi se da bude ponekad kod nas rijetko kada u bioskopskoj distribuciji, ali prosto ova ostala 4 filma koja su po svim elementima obilježila, dakle, filmsku godinu ne samo u Evropi nego i u svijetu, često prođu nezapaženo. Tako, filmovi kao što su Cold War, koji će biti prikazan u 2 termina, 21. i 22. marta, i Happy as Lazaro, koji će publika moći da pogleda 28. marta, samo su neki od ostvarenja u okviru ovog filmskog programa. Sa pobjednikom evropskih filmskih nagrada, dakle najboljim filmom u Evropi protekle godine, filmom Cold War Pavla Pavlikovskog, Hladni rat, otvaramo ovu scenu, dakle program Cinema Studio. Pavel Pavlikovski je jedan od najpriznatijih trenutno reditelja u cijelom svijetu, dobio Oscara za prethodni film Ida. Drugi film koji ćete imati da priliku da gledate u ovom programu je Happy as Lazaro, Alice Rohwacher, jedna od najuticajnijih evropskih rediteljki danas. Dakle, italijanska rediteljka čiji je taj film je premijerno prikazan na Kanskom filmskom festivalu i nagrađen je za najbolji scenarij, do samog kraja čak važi za jednog od favorita za najveću nagradu. Glavni cilj Crnogorskog narodnog pozorišta kao jednog od pokretača ideje je da pored bogatog pozorišnog i muzičkog programa imaju redovni filmski repertoar. Dakle, ideja je da se u jednom prostoru, u Crnogorskom narodnom pozorištu, svakog mjeseca mogu vidjeti filmovi koji su obilježili prethodnu i ovu godinu i da se publici prikažu filmovi koji se teško mogu vidjeti i koji teško mogu i doživjeti distributersku, odnosno bioskopsku distribuciju u redovnim i tradicionalnim bioskopima. Repertoar Cinema Studija odiše uticajem Kanskog filmskog festivala, pa publika može očekivati i ostvarenja poput filma Girl, reditelja Lukasa Dontea, Dogman, film poznatog italijanskog reditelja Matea Garonea ili švedski film Border. Na mjesečnom nivou prikazivaće se po 2 filma, a za jednu ulaznicu potrebno izdvojiti 3 eura.